Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U Budimpešti je danas održana prezentacija privrednih potencijala opštine Stara Pazova zainteresovanim mađarskim uspešnim kompanijama. Pored predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića, privrednu snagu i mogućnosti ulaganja i poslovanja na teritoriji opštine predstavili su i zamenik predsednika opštine Milan Beara, načelnik opštinske uprave Bojan Kovrlija, pomoćnici predsednika opštine Marina Savić i Vladimir Jovanović, kao i direktor javnog preduzeća Urbanizam Darko Isailović, a prezentaciji je prisustvovao i Ivan Đoković, predsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za privredu i turizam. Nakon novog promotivnog videospota o opštini Stara Pazova, njenom privrednom razvoju i benefitima koje investitori mogu da ostvare poslujući u nekoj od staropazovačkih industrijskih zona, upriličeni su kratki biznis sastanci privrednika koji uspešno posluju na teritoriji staropazovačke opštine i potencijalnih investitora, odnosno predstavnika uspešnih kompanija iz Mađarske. Značaj ovakvih susreta je veliki, što svedoče ranije prezentacije privrednih i drugih potencijala opštine Stara Pazova u evropskim zemljama, koje su rezultirale otvaranjem brojnih stranih kompanija u našoj opštini i zapošljavanjem velikog broja građana, a današnja prezentacija u Budimpešti organizovana je u saradnji sa ambasadom Republike Srbije u Mađarskoj. Niko ne treba da bude zabrinut za budućnost Srbije, jer ona danas ima stabilnu ekonomsku situaciju koja se zasniva na uređenim javnim financijama, poručio je danas premijer Aleksandar Vučić na 7. konferenciji Ekonomist svet u 2017. i dodao da će i građani osetiti konkretan boljitak. Prema procenama, kaže, prosečan rast u Evropi na nivou članica Evropske unije biće između 1,5 i 1,8%, dok MMF Srbiji prognozira 3%, a biće uveren je i 4%. Premijer je dodao da će Srbija sledeće godine izgraditi čvršće, stabilnije i ako ne bolje, svakako ne i lošije odnose sa zemljama u regionu, što je važno za ekonomski rast, i da će se sa velikom pažnjom pratiti ekonomske mere Ruske federacije kao i dešavanja u Kini. Ambasador Ruske federacije u Srbiji Aleksandar Čepurin je rekao da je srpski izvoz u Rusiji ove godine značajno porastao, a da očekuje i da će iduće godine dalje napredovati međusobna trgovina. Međunarodna telekomunikaciona unija dodelila je na osnovu briselskog dogovora i pisma Srbije geografskoj oblasti Kosova pozivni broj plus 383. Kosovska ministarka za dijalog Edita Tahiri je, kako je saopšteno na sajtu kosovske vlade, ocenila da je u pitanju istorijsko dostignuće u oblasti telekomunikacija i da ojačava međunarodni subjektivitet Kosova. Šef Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić naveo je ranije da je pozivni broj plus 383 u vlasništvu Srbije i da je dodeljen Kosovu i Metohiji kao geografskoj, a ne međunarodnoj oblasti. Šefica odseka za prevenciju i suzbijanje maloletničke delikvencije u upravi kriminalističke policije Olivera Zečević potvrdila je danas da krivični postupak protiv 12-godišnjaka koji je zapalio beskućnika u Novom Sadu neće biti pokrenut, jer se krivične sankcije za mlađe od 14 godina ne izriču. Ona je za RTS rekla da se u poslednjih 11 meseci beleži smanjenje krivičnih dela maloletnih osoba. Ove godine je za besplatnu struju i gaz za socijalno ugrožene izdvojeno 1.650.000.000 dinara, dok je u budžetu za 2017. za to planirano manje novca, 1.150.000.000 dinara. Iz Ministarstva energetike objašnjavaju da je prošle godine potrošena samo polovina planiranih sredstava i pozivaju građane da obnove zahteve, pošto novca za energetske olakšice ima dovoljno. Pored primaoca socijalne pomoći i druga domaćinstva, u zavisnosti od mesečnih prihoda i broja članova porodice, mogu besplatno dobiti od 120 do 250 kilovat sati struje ili od 35 do 75 kubnih metara gasa. Sutra u vremenu od 9 do 14 časova bez struje će biti potrošači u Vojki u sledećim ulicama: Sestara Grujić, Partizanska, Baštovanska, Stevana Popova, Nova, Grobljanska, Karađorđeva, Sokače, Majur, Nikole Filipina, Novosadska, Svetog Save, Drage Jovanovića, Vojvode Mišića, Bogosava Grujića, Nikole Grulovića, Radivoja Bukurevskog, Save Kovačevića, Save Čobanovića, Proletarska, Vojvode Putnika i Živka Uroševića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu.
sve dok nisu veliki minusi i dok zemlja nije smrznuta, drveće se može saditi i zato u javno-komunalnom preduzeću Čistoća Stara Pazova u radnoj jedinici Zelenilo od početka decembra rade na pošumljavanju. Danas je počela sadnja javora na bari u ulici Nikole Filipina u Vojki na prostoru gde se često stvaraju divlje deponije. U planu je da se zasadi oko 100 stabala javora, a zatim i bresta proizvedenog na rasadniku Brest, rekao je Igor Milinković, stručni saradnik u radnoj jedinici Zelenilo. Ujedno iz Čistoće apeluju na građane da ne uništavaju ove sadnice. Početkom meseca posađeno je oko 150 breza na putnom pravcu Stara Pazova-Vojka, a sledeće nedelje u planu je pošumljavanje putnih pojaseva u Podunavlju. Timovi iz srednjih stručnih škola Srema, koji su prošli obuku za karijerno vođenje i savjetovanje od škole do posla, dobili su podršku u daljoj implementaciji ovog programa na prvom mentorskom sastanku održanom u Staroj Pazovi. Tehnička škola u Staroj Pazovi bila je domaćin sastanka koji je organizovan u okviru projekta Posticanje zapošljavanja mladih. Pored ekonomske škole i Staropazovačke opštine, deo projekta je i škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala. Projekat sprovodi u okviru Nemačke razvojne saradnje u Srbiji, Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta i Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Polugodišnji koncert učenika izdvojenog odeljenja u Staroj Pazovi, koje funkcioniše u okviru osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević u Rumi, održan je sinoć u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Oko 20 učenika predstavilo se klasičnim kompozicijama na flauti, klaviru, violini i harmonici sa kojima rade 5 profesora. Škola broji preko 50 učenika koji godinama unazad imaju priliku da u svom mestu pohađaju muzičku školu. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove poražene su sa 3-1 u setovima u prvoj utakmici prvog kola CEV Kupa od ekipe Rote Raben iz Nemačke. Utakmica je odigrana u gradu Würzburgu, a Jedinstvo je uspelo u svoju korist da reši samo drugi set sa 25-22. Da bi se plasiralo u naredno kolo, Jedinstvo u remašu mora da pobedi sa 3-0 ili 3-1 i igra zlatni set. Remaš utakmica će se igrati 21. decembra u Staroj Pazovi u Hali Park. Danas je preminuo dr. Živojin Žikica Surdučki, specijalista pedijatrije, dugogodišnji načelnik svih dispanzerskih službi Doma zdravlja u Staroj Pazovi, osnivač službe za zdravstvenu zaštitu dece i jedan od najistaknutijih lekara koji je radio u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Maj Stara Pazova. Sa funkcije načelnika je otišao u penziju 1997. godine. Bio je izuzetno posvećen svom radu, uvodio je brojne novine. Njegov rad nije bio uzaludan, smanjena je stopa smrtnosti kod novorođenčadi na teritoriji opštine Stara Pazova. Dr. Surdučki će biti sahranjen na Staropazovačkom groblju sutra u 14 časova. Vreme će sutra biti oblačno, tmurno i veoma hladno, ponegde i sa maglom tokom većeg dela dana. Vetar slab do umeren severnih pravaca. Minimalna temperatura -1, a maksimalna dnevna 1 stepen Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.